velika. Sastanku sa šefom odeljenja za saradnju delegacije Evropske unije Nikolom Bartolinijem prisustvovali su predstavnici i predstavnice organizacija Forum žena Prijepolja, Forum civilne akcije iz Požege, Užički centar za ljudska prava i demokratiju, Libergraf iz Užica, Užički centar za prava deteta i Beogradska otvorena škola iz Beograda. Koliko su organizacije civilnog društva zainteresovane za reformisanje društva po ugledu na Evropu? Predstavnici civilnog društva na najbolji način uočavaju izazove građana i građanki u svojim zajednicama, nude dobra rešenja za njihovo prevazilaženje, predlažu nove politike, ali i nadziru rad institucija kako na lokalnom nivou, tako i nacionalnom. Organizacije su dobri predstavnici građana koji su značajno zainteresovani za reformisanje društva po ugledu na Evropu. Kako Evropska unija gleda na ulogu civilnog društva? The European Union considers the role of civil society fundamental. Evropska unija ulogu civilnog društva smatra osnovom za razvoj demokratičnosti i demokratije u svim državama koje pretenduju na članstvo u Evropskoj uniji. Naša uloga u podršci organizacijama civilnog društva je velika i bit će sve veća u budućnosti, jer mi razumemo da je vreme došlo da krenemo po opštinama, da idemo i dalje od Beograda i da širimo svoje uticaje. We recently launched a call for proposal that is... Nedavno smo u okviru delegacije raspisali poziv za podnošenje predloga projekata za regione Srbije, dakle podeljen po regionima, jedan je za južnu, jedan za istočnu, jedan za zapadnu, jedan za severnu Srbiju. To je prvi finansijski instrument te vrste i ja se nadam da možemo da očekujemo vaše učešće sa podnošenjem predloga i nadam se da će na ovom sastanku imati prilike da čujem koji su vaši problemi, koji su izazovi sa kojima se suočavate i vaše viđenje razvoja demokratičnosti u ovom kraju. Užički EU Resurs Centar je četvorogodišnji projekat koji vodi Beogradska otvorena škola sa partnerima iz Novog Sada, Niša, Jagodine, Bora i Beograda. Cilj je da podržimo razvoj civilnog društva i da budemo mesto podrške za predstavnike civilnog društva. Kad kažemo civilno društvo, ne mislimo samo na nevladine organizacije, nego na medije, pojedinci i sve koji sebe smatraju aktivistima. Ključne teme o kojima je diskutovano na sastanku sa visokim predstavnikom Evropske unije bile su situacija u zapadnoj Srbiji, mogućnosti i izazovi sa kojima se organizacije civilnog društva suočavaju u svom radu i konkretne preporuke koje mogu biti smernice za proces planiranja budućih EU programa u Srbiji.